Povodom održavanja svečane manifestacije učenika osnovnih škola grada Mostara posjetili smo osnovnu školu Mustafa Ejubović Šejh Jujo, jednu od škola učesnica. Ajla Gosto, učenica navedene škole, na svečanoj manifestaciji imat će posebnu ulogu. Ja se radujem iz razloga zato što ja glumim Bosnu i Hercegovina, to je moja domovina i ja pričam o njenim događajima i njenim osjećajima i osjećam se lijepo zato što to je Bosna i Hercegovina i ja želim također da prenesem poruku da se ljudi ne trebaju razlikovati ili po boji ili po naciji nekoj drugoj ili tako. Pokrovitelji navedene manifestacije su grad Mostar, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona i predsjednik Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona. U skopu ove manifestacije bit će održana tri programa. Prva manifestacija je promenada osnovnih škola gdje učestvuje oko 600 učenika iz ovih škola. Znači, kreću sa Mejdana Satekije i sjevernog krugla ulicama grada Mostara. Završetak je 11.30 na Španskom trgu gdje će biti obraćani učenicima od strane ministra obrazovanja. Program će se nastaviti na Šehitlcima u 10:30 gdje će čas historije za učenike održati Suad Muharemović, jedan od ratnih komandanata Mostara. Treća manifestacija svečana akademija u domu na Kosači gdje će biti svečana akademija i tribina. Uvodničar na tribini je profesor dr. Šašić Filandra, dekan Fakulteta političkih nauka iz Sarajeva. Direktor ove škole je iskoristio priliku da pozove sve građane grada Mostara da budu dio ove manifestacije. Ističe kako se nada da će ova manifestacija postati tradicija u našem gradu.